prva knjiga Samuilova, 31. glava. Pogubljenje Saula i njegovih sinova. Filistejci se pobiše sa Izraeljcima. Izraeljci pobegoše pred Filistejcima i padahu pobijeni na Gelvujskoj gori. Filistejci stigoše Saula i sinove njegove. Pogubiše Filistejci Jonatana, Avinadava i Melhisuvu, sinove Saulove. Oko Saula boj posta žešći. Strelci s lukovima ga otkriše i teško ga raniše. Tada Saul reče svome štitonoši: izvadi mač svoj i probodi me, da ne dođu ti neobrezani da me probodu i da mi se narugaju. Međutim, štitonoša nehtede, jer se preplaši. Onda Saul uze mač i baci se na njega. Kad štitonoša vide da je Saul mrtav, baci se i on na mač svoj i pogibe s njim. Tako pogiboše Saul, tri sina njegova, štitonoša i svi njegovi ljudi zajedno tog dana. Kad Izraeljci koji su bili s druge strane doline i s druge strane Jordana videše kako su se Izraeljci razbežali i kako su poginuli Saul i njegovi sinovi, napustiše svoje gradove i pobegoše. Filistejci dođoše i nastaniše se u njima. Sutradan dođoše Filistejci da svlače mrtve. Tada nađoše Saula i tri sina njegova gde leže na Gelvujskoj gori. Oni mu odsekoše glavu, skidoše oružje s njega i poslaše u zemlju Filistejsku na sve strane da objave radosnu vest svojim bogovima i narodu. Njegovo oružje staviše u Astartin hram, a telo njegovo obesiše na zid Vetsana. Kad stanovnici Javisa Galatskog čuše šta su Filistejci učinili Saulu, podigoše se hrabri ljudi. Išli su celu noć i skidaše telo Saulovo i tela sinova njegovih sa zida Vetsana. Potom ih donesoše u Javis i onda ih spališe. Potom uzeše kosti njihove i pokopaše ih po Tamariskom u Javisu. Zatim su postili 7 dana.